Radi afirmacije i promocije Vojske Srbije kroz direktan kontakt sa građanima, komanda 204. vazduhoplovne brigade će u subotu održati otvoreni dan na kome će ulaz biti slobodan. Program počinje u 10 časova. Posjetioci koji budu došli na aerodrom Batajnica imaće priliku da vide u statičkom delu programa naoružanje i opremu sa kojom raspolaže ova 204. vazduhoplovna brigada, 250. raketna brigada za protivvazduhoplovno dejstvo, 126. brigada za vazdušno shvatanje, javljanje i navođenje i imaće priliku da vide pripadnike specijalne brigade u delu dinamičkom koji će izvoditi padonarske skokove, prikaz borbenog traganja i spasavanja, to je prikaz za spasavanje pilota koji je skočio iz vazduhoplova. Najatraktivnije je letački deo koji će da izvedu pripadnici jedinice koje se nalaze na aerodromu Batajnica, 101. lovačko-avijacijska eskadrila, 252. školsko-trenažna avijacijska eskadrila, 138. transportna eskadrila i 890. mešovita helikopterska eskadrila. Prošlogodišnje druženje građana i pripadnika ovog roda Vojske Srbije odloženo zbog poplava i angažovanja pripadnika 204. vazduhoplovne brigade na pomoći svim mestima u Srbiji koja su pogođena poplavama i koja su pretrpela najveće štete usled istih. Ljubitelji vazduhoplovstva moći će da vide atraktivan letački program, skokove padobranaca i izložbu vazduhoplova, tehnike i naoružanja.